Nova i Velika tri boda dohvatili su igrači Cibalje na gostovanju u Sesvetama gdje ih je dočekao istoimeni domaćin. Nakon 90. minute igre tri pogotka, ali i čak 4:11. Upravo tako je domaćin mogao povesti već u 21. minuti. Ipak vratar Đaković zaustavlja Topićev udarac. Na predah se otišlo čistih mreža, a na otvaranju drugog dijela isti igrač dobiva novu priliku s bijele točke. Đaković nemoćan. Rezultatskom zaostatku unatoč Cibalja je nastavila s dobrom igrom. A sve se isplatilo u samo 5 minuta. U 74. odnosno 78. dva kaznena udarca za Cibaliju. Oba puta hladnokrvan je Dioke koji je fenomenalno pogodio za preokret i veliki trobot Cibalije. Deveto kolo treće Hrvatske nogometne lige uspješno je bilo za tri predstavnika Vukovarsko-srijemske županije. Pobjede su upisali Graničar, Bedem i Vukovar. Efikasan trojac slavio je 4-1, 3-2 i 3-0 protiv Pleterničke Slavije, Naška i Sloge iz Nove Gradiške, dok je četvrti predstavnik županije među treće ligašima pretrpio težak poraz, još jedan u nizu. Vutek Sloga je na svom terenu dočekala Belišće koje je put do domaće mreže pronalazilo 4 puta.